Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Parlamentarni izbori u Srbiji biće održani 19. ili 26. aprila, saopštio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je gostujući na televiziji Prva upitan kada izlazimo na biralište odgovorio ili 19. ili 26. aprila, verovatnije 26. Vučić je izjavio da će, ukoliko Srpska napredna stranka, čiji je lider, dobije poverenje građana na predstojećim izborima, više od 60% funkcionera iz te stranke na lokalu biti promenjeno. Nasušna potreba srpskog naroda je očuvanje mira i političke stabilnosti, poručio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić i istakao da su on i srpski član predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik dogovorili se da se uradi sve što je u njihovoj moći da se u potpunosti očuvaju politička stabilnost i mir. Dejtonski mirovni sporazum je od istorijskog značaja za to, jer je to bilo jedino moguće rešenje u kome su svi gubili i svi pomalo dobijali i jedino takav sporazum mogao je da očuva mir na teritoriji Bosne i Hercegovine, ocenio je Vučić uz konstataciju da niko ne može da menja volju tri naroda. Kineska kompanija Power China zainteresovana je za gradnju šumadijskog koridora Vožd Karađorđe, saopšteno je danas iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. To je konstatovano u razgovoru predstavnika tog resora sa delegacijom kineske kompanije Power China o saradnji na infrastrukturnim projektima u Republici Srbiji. Prvi put u novijoj istoriji Srbija ima manje od 7 miliona stanovnika. Statistike pokazuju da je svake godine stanovništvo Srbije manje za 37 hiljada ljudi. Sličan problem postoji u celom regionu, ali i mnogim zemljama članicama Evropske unije, posebno onim iz Istočne Evrope. Hrvatska, koja trenutno predsedava Uniji, želi da se o ovom pitanju razgovara na evropskom nivou. Preko 500 korisnika romske nacionalnosti nalazi se na evidenciji Staropazovačkog centra za socijalni rad, od kojih su čak polovina deca. O njihovim problemima i potrebama u narednom periodu brinuće koordinatorka za romska pitanja, koja je uz pomoć pokrajinske vlade angažovana u pomenutoj ustanovi socijalne zaštite. U Staropazovačkom centru za socijalni rad ističu da će se njenim angažovanjem u izvesnoj meri poboljšati uslovi života ove populacije, obzirom da su na teritoriji opštine pripadnici romske nacionalnosti korisnici različite materijalne podrške centra. Sada već tradicionalno bogojavljensko plivanje za časni krst održat će se po šesti put na plaži Venecija u Starim Banovcima 19. januara 2020. godine. Okupljanje vernika predviđeno je za 11 časova i 30 minuta ispred hrama u Starim Banovcima, gde će se u duhu vere i tradicije formirati svečana litija, koja će plivače ispratiti do plaže. Ovom svečanom činu prethodit će liturgija u hramu Svetog Oca Nikolaja u Starim Banovcima sa početkom u 9:30, a u ostalim hramovima sa početkom u 9:00. Kao i prethodnih godina, većinu prijavljenih plivača čine muškarci, ali ove godine po prvi put će učestvovati i 5 devojaka. Sutra manje magle, oblačno, vetrovito do 4 stepena. Vetar jugoistočni slab i umeren, u Košavskom području jak, a na jugu Banata i olujni. Naredne sedmice očekuje nas oblačno vreme, a u nekim delovima zemlje moguće su i slabe padavine. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.